Problema sa isporukom gasa domaćinstvima nema ni danas, jer je Srbija uvezla dodatnih 5 miliona kubnih metara ovog energenta, izjavio je direktor Srbija gasa Dušan Bajatović i dodao da trenutne zalihe Srbija gasa iznose 400 miliona kubnih metara. Juče do prekida u snabdevanju toplom vodom i grejanjem domaćinstva došlo zbog, kako je navedeno, nesporazuma između Srbija gasa i velikih potrošača koji su razumeli da treba da isključe gas, umjesto da ga svedu na tehnološki minimum i time održe parametre u sistemu da budu što ravnomerniji. Podsjetimo, bugarski operator gasne mreže Bulgarija Transgas saopštio juče da je privremeno prekinuo isporuku prirodnog gasa u Srbiju nakon što je kod sela Vetrino na severoistoku te zemlje došlo do pucanja gasovodnih cevi. Srbijagas je potom obezbedio 5 miliona kubnih metara gasa najvećim dijelom iz Mađarske te iz Ukrajine i Austrije, a deo gasa dao i Sarajevu, što će, kako je kazao Bajatović, uraditi i danas. Otklanjanje kvara na cevima u Bugarskoj očekuje se danas do ponoći.